Agencija za privredne registre upozorila je sve vlasnike preduzeća i preduzetnike da dopisi koji im stižu potiču od privrednog registra.rs, a on nema nikakve veze sa zvaničnom državnom institucijom. Primaoci ovih dopisa nemaju nikakvu zakonsku obavezu registracije na ovom portalu ili je u pitanju ponuda koja ima isključivo komercijalnu svrhu oglašavanja za račun privrednog društva digitalna platforma DOO Beograd Novi Beograd, koje je osnovano 14. februara 2020. godine i registrovano za delatnost istraživanja tržišta i ispitivanje javnog mnjenja, navedeno je u saopštenju APR-a. Kako je precizirano, na uplatnicama priloženim uz dopis ovog privrednog društva odštampan je iznos od 4.500 dinara uz obaveštenje da će naknada za upis u privredni registar.rs biti uvećana na iznos od 15.000 dinara ukoliko se uplata ne izvrši do 12. oktobra 2020. godine. S obzirom na dovođenje u zabludu privrednih subjekata da dopise upućuje registar privrednih subjekata koji vodi APR, upozoravamo sve naše korisnike da ova ponuda ne potiče iz Agencije za privredne registre, poručuju iz Agencije.